Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za petak, 30. jul. Stepen zamućenja vode na Belopalanačkom izvorištu Vrelo i dalje je iznad granice normale, pa se voda iz gradskog vodovoda i dalje ne sme koristiti za piće i pripremu hrane, već samo kao tehnička voda, saopštavaju iz javno-komunalnog preduzeća Komnis. Za građane obezbeđena cisterna sa pijaćom vodom koja će biti stacionirana i u dane vikenda na autobuskoj stanici. U COVID ambulanti Doma zdravlja u Beloj Palanci juče su obavljena 23 pregleda, a testirano je 7 osoba. I ovoga puta nije zabeležen jedan pozitivni slučaj na virus COVID-19. Revakcinisane su 3 osobe, pa je ukupan broj vakcinisanih 4471, a revakcinisanih 3956. Od početka vakcinacije do 27. jula u okrugu je vakcinisano ukupno 34.038 lica, od kojih su 32.694 lica primila dve doze vakcine. U odnosu na broj stanovnika starijih od 18 godina u okrugu, obuhvat vakcinacijom sa jednom dozom je 48,1% stanovništva, sa dve doze 46,2%. Epidemiološka situacija u okrugu procenjuje se kao povoljna, sa tendencijom prelaska u nesigurnu. Ministar finansija Siniša Mali naveo je da uskoro počinje nova isplata raznim kategorijama građana, ali i kada će građani moći da se prijave za novih 20 evra koje će dobiti u decembru. Kao što znate, mi smo imali prijavu 30 plus 30 evra, drugih 30 evra građani dobijaju u novembru. Dodatno, novih 60 evra, naš plan je bio da dodatnih 50 evra damo našim najstarijim građanima, za šta ne treba da se prijavljuje i dobit će ih u septembru mesecu. A ovaj bolji rezultat smo nakon razgovora sa predsjednikom želeli da podelimo i sa ostalim građanima Srbije, istakao je ministar finansija Siniša Mali. Kada je ovih 20 evra u pitanju, negde polovinom novembra ćemo ponovo otvoriti prijave da damo mogućnost da novac dobiju i oni koji se nisu prijavili za 30 plus 30 evra, ali i onima koji će u međuvremenu postati punoletni, naveo je Mali. U srednjoj školi Nikita Remizijanski u Beloj Palanci u narednoj 2021-2022. školskoj godini biće formirana dva odeljenja. Prema rečima direktora Belopalanačke srednje škole Dragana Krstića, na smeru gimnazija upisano je 17 učenika, dok je na smeru elektrotehničar informacionih tehnologija upisano 18 učenika. Podsjetimo, opština Bela Palanka od ove godine dodeljivaće stipendije za sve učenike koji budu upisali srednju školu Nikita Remizijanski, a koje će se isplaćivati za sve godine školovanja. Turistička organizacija Bele Palanke vredno radi na pripremi predstojeće jubilarne 15. po redu manifestacije Dani Banice, ali i na njenoj promociji. Pored brojnih gostovanja organizatora na televizijama, Dane Banice promovišu i na festivalima širom Srbije. Tako će predstavnici turističke organizacije Bele Palanke učestvovati na predstojećem Paradise Festu, koji će za vreme vikenda biti održan u Lebanu. U isto vreme učestvovaće i na festivalu Drina je smisao života u Malom Zvorniku. Biće ovo prilika da se promoviše Bela Palanka, manifestacija Dani Banice, kao i naši brendovi Banica i jela od paprike Vrtke. Zato organizatori očekuju i veliki broj posetilaca upravo iz ova dva mesta, Malog Zvornika i Lebana. U dane vikenda sunčano i dalje veoma toplo vreme. Sutra najniža temperatura u intervalu od 17 do 24 stepena, maksimalna dnevna do 40 stepeni. U toku popodneva i u subotu i u nedelju moguće su lokalne pojave grmljavine sa ili bez padavina. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti iz Bele Palanke. Vama hvala na pažnji i doviđenja.